Zbog čega gospodar objavljuje knjige i zbog čega gospodar šalje poslanike. I slanje poslanika i slanje knjiga je tu da ljudi imaju smjernicu za svoj život s jedne strane. A sa druge strane da nemaju argument, da ne mogu kazati na sudnjem danu nisi nam gospodar slao poslanike i nisi nam slao objave. I kada gledate ove primjere koji se navode u Kur'anu, samo jedan primjer, ali evo, kroz prizmu dva kur'anska ajeta. Mi smo narod koji ima na stotine hiljada prijevoda Kur'ana u našim kućama. I hvala Allahu, to je prilika da čovjek uzmi Kur'an, da pročita prijevod, da se druži sa prijevodom značenja Kur'ana. Jedan je gospodar navodi primjer, a vezan je za ovaj hadis o kojem ćemo danas govoriti, je riječ uzvišenog Inna Allahe la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udah. Zaista se Allah ne susteže ili ne stidi da navede primjer koliko komarca. Fama fawqaha i onoga što je iznad toga. Danas mi smo, hvala Bogu, kad je nauka uznapredovala, znamo da je to malo stvorenje koje mi tako s nipodaštavanjem ispominjemo i znamo da nas bi uzuri u ljetnim danima. Koliko je to složeno Božije stvorenje? Kažu, ima različite vrste nogu, pa kaže, kada treba da sleti na glatku površinu, tim nogama sleti. Kad treba da sleti na hrapavo, drugim nogama sleti. Ima više očiju nego insan 10 puta. Ima sisaljke, kaže, u toj sisaljci za krv, ima način da analizira krv insana, pa ako vidi da si hasta, neće od tebi. Ovako, kad se prehlađa, neće od tebi. Dalje, kaže, ne samo da ima, kaže, ima u sisaljci, kaže, mali uređaj, to je elektronski mikroskop koji uvećava na 100.000 puta, kaže, taj mali uređaj, kaže, da shvatiš da je on na tebi nakon što odleti, da nije ti lokalnu anesteziju. Allah navodi za primjer tu malu životinu koju mi težinu ne pridajemo, tako je sofisticirana. Zaista se Allah ne stiri da navede primjer toga. I na kraju sure Hadž ima još jedan primjer, ali on ide ovako, pošto se svi ljudi pozivaju da razmisle o Kur'anu, da razmisle o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kada govorimo o njegovom odgoju. Draga braćo i sestre, kogod je živio ovaj život, pa barem godinu dana nakon punoljetnosti, zna da mu je glavni izazov da živi dostojan život, da nikada svoje principe ne sluši. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ni jedan svoj princip nije slušio. Nije pozivao ljude pravdi pa činio nepravdu. Nije odvraćao ljude od laži pa slagao. E ovaj primjer u Kur'anu kaže gospodar, ja ejuhan nasu, o ljudi. To je primjer u Kur'anu Kerim. Duribe mesel festemi ule. Allah navodi primjer pa ga poslušajte. Inne levine tel'umne min duni Allahi la jahluku dubaba u alavi čtame ule. Oni kojima se vi klanjate mimo Allaha, bez obzira ko, danas ima ljude, imate ljude koji se klanjaju ovim dostignućima ljudske civilizacije, misle to će im sve riješiti. Zaista oni kojima se vi klanjate mimo Allaha, lej jahluku neće stvoriti nikoliko mušicu. Wala vič tema ulah, pa čak kad bi se kaže svi sakupili da tu mušicu stvori. I onda gospodar ide sa muđizom, da se zna da je Kur'an od gospodara svih svjetova. Wa in yasluhum dhubabu shay'in, ako bi mušica kojim slučajem nešto uzela, la yastanqidhuhu min, ne bi nikada uspjel to da izvadi iz mušice. Danas nauka zna da mušica ima takve hemikalije u sebi da čim nešto od hrane uzmi, pretvara u potpuno drugu materiju. Kako je to Hazret Peygamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mogao znati prije 14 stoljeća? Ja vas zaista molim, evo mi smo, dijeli nas, nemojte kazati mjesec, 2 mjeseca, jel? Do Mubarek mjeseca Ramazana. Počnimo sada već intenzivirati svoje druženje sa Kur'anom. I molite Allaha dželešanu da nam dadne, ja bi večeras ga molim, da nam Allah dželešanu dadne da dočekamo barem ovaj Ramazan. I da nas u tom Ramazanu pod sebe primi. Da prosvijetli naša srca, da prosvijetli naše umove. U vremenu sumnji, u vremenu razgovora, u vremenu svađa, da mi znamo ko smo i šta smo i šta to gospodar od nas traži i šta nas je njegov i ne bih naučio.
Ja vas zaista molim, obnovimo svoju vezu sa Kur'anom. Jer je poslanik se žalio, ja rabbi inna tom mit tahadu hadal Kur'ana mahđura. Gospodar moj, to je žalba poslanika. Moj narod se od Kur'ana udavio. Sada već obnovimo svoju vezu. Ja volim Allah i šalim da nas utvijem. Amin. 20. hadis an Abi Mas'ud al-Badri radijallahu anhu annahu qala wa Abu Mas'ud al-Badri dakle jednog od učesnika u bitci na Bedru qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da je Boži poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao inna mimma adraka an-nas zaista među onim što su ljudi zapamtili min kalami nubuwati al-ula od govora prvih poslanika, dakle od Adema alaihi salama pa sve do Muhammeda sallallahu alaihi salam, tu se provlači kao jedna nit. Vi znate, uvijek ima glavna nit. Uvijek čovjek kada gleda relacije, gleda glavnu nit. Nit je bitna. Ako ufatiš nit, ovladat ćeš stvari. Kaže Rasulullah sallallahu alaihi salam, zaista je ono što je ostalo ljudima od učenja prvih pejgambera, prvih poslanika, kratak savjet. Ida lam tastahi, ako se nastidiš, fasna mašite, onda radi šta god hoćeš. Ako se nastidiš, onda radi šta god hoćeš. Ovaj hadis nam bilježi Imam Buharija i govori o jednoj osobini koju insan treba kod sebe razvijati. Osobina stida je osobina koju vjernik ima. I kada sam vidio da upravo ovaj hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dolazi, obradovao sam se. Zbog toga što vi znate da je u hadisu Rasulullah rekao da se Allah stidi kada mi podignemo svoje ruke i kad učimo dobu. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allah nikada te ruke ne vrati prazne. Vjerodostojno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad god digneš ruke, ili će ti Allah tu dobu primiti, ili će ti dati nešto što je bolje za tebe, ili će od tebe otkloniti nedaću koja je gora, ali značajnija za tebe da se otkloni nego ono dobro koje straži. I zbog toga inna Allaha hayyun karim, zaista se Allah mnogo stidi. I zbog toga vi znate čak kada insan je u intimi ili kada se kupa, treba gledati, treba obratiti pažnju na ono što se tada dešava. Zašto? Jer kada bismo htjeli svu vjeru, možda razumijevanje vjere staviti u jedan ajet, ja mislim da bi nam ajet koji je među prvim objavljen, a to su riječi gospodara أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرُ أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرُ Zar ne zna onaj ko čini loše da Allah vidi? Sva vjera je u tom, ne? Jer možeš čitav život Allahu na sežu, pa ako to gajeta nisi svjestan, onda ne robiš Allah. Ono što nam je također bitno jeste da je Rasulullah s.a.v. ovim hadisom ukazao nama vjernicima i vjernicama kako se trebamo obhoditi. Trebamo čuvati osobinu stida. Trebamo nastojati da osobina stida bude duboko utkana u naš odgoj naše djece. I pazite, zato ćete najčešće vidjeti u našem vremenu, stalno se govori nemoj se stidjeti. A poslanik s.a.v. kaže da je to osobina koja je od prvog poslanika do pečata svih poslanika. Dakle, stidi se, sin. Normalno da se stidiš. I treba da se stidiš. Jer onaj ko se ne stidi i ljudi, uzijeći ono što mu ne pripada, kaže, ne interesuje me, ljudi to govori. Zapamti, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao, za dženazu koja je prošla ispred njega, ljudi su kazali o toj dženazi, o tom čovjeku lošem. Rasulullah je rekao, vađebet, tako će mu i biti, kaže, njemu je vati. Kaže, vi ste Allahovi svjedoci na ovom svijetu. Onaj kom je kažete da je bio čestit insan, on je čestit insan. Onaj za koga kažete da je loš, on je loš insan. Ovo nije dozvola, dakle, kada Resulullah kaže ako se ne stidiš, radi šta hoćeš, ovo nije dozvola da insan radi šta hoće, nego je ovo prijetnja da ako si takav, ako si natak, jer pazite, draga braćo, imate, draga braćo i sestri, imate donju granicu i gornju granicu. Donja granica ispod koje ne smiješ ići je la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da dođeš Allahu sa najprijetnijim, a to je da si njega jednoga vjeru i njegove poslanike priznao. To je donja granica. E tu granicu čuva stid. Ispod nje nema imana ispod toga. Imate gornju granicu. Čovjek u jednom trenutku, Allah nas sačuva od toga,
pomisli, kaže, mašala, ja 40 godina klanjam sve namaze u džami. Svaka tri dana završim hadis. Čitav život se pridržava u sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Znaš šta je gornja granica? Da pomisliš da će te tvoja djela kod Allaha u džennetu uvesti. Ući ćeš Allahovom milošću. Jer će te Allah pitati, dobro, kojim si tijelom to činio? Kojim si? Onim koji ti Allah je. Također ono što nam trebamo znati u Kur'anu imate, kaže gospodar, i'melu ma šitum, kaže radite šta hoćete u smislu, ma ako ste takvi, ma radite šta, odnosno, bit ćete odgovorni. Zato hadis koji bi nas trebao pratiti jeste hadis Džibrila, kad je Džibril došao Resulullahu sallallahu alaihi wasallam i rekao mu, Muhammede, Božji poslanić, kaže, aiš ma šitum, živi kako hoći, inneke ve idu, zaista ćeš preseliti. Wa'amel ma šitum, fe inneke ne zimu. Pijamber Božji poslanik, kaže, radi Božji poslaniće kako hoćeš. Prema tome ćeš biti nagrađen, kaže. I posljednje, subhanallah, wa ahbib men šite, voli koga hoćeš, fa inneke mufariku. Zaista ćeš se sa njim rastati. Dakle, ovo prvo trebamo znati da ne treba gurati, ako vidimo da je nekom počelo gubiti stid, ne treba ga gurati da sada treba raditi šta god hoće. Treba ga upozoriti. Treba mu kazati, nije tebe, nije to djelo tebi dostojno. Nemoj se spuštati na taj, ti si bolji od toga djela, nemoj se identificirati s tim djelom. I zbog toga je gospodar čak u Kur'anu kao, fa'budu ma šitum, robujte kome god hoćete. Ne radi se o tome da imaju pravo da robuju, nego to je, pali ste na nivou na kojem ne smijete biti. I zato ulema lijepo kaže, kako mati čisti svoje dijete. Mati voli dijete. Novorođenče kada je u pelenu, kada se mu nečisti. Mati voli dijete. A prezire nečistoću i prljavštvo. Šta radi? Odvaja dijete od onoga što je nečisto. E danas imate ljude, možda je malo grubo kazati, ali treba kazati, uzme onu nečistoću i počne po glavi djeteta da je stavio. Kada čovjeku ne pomogneš da se riješi grija, šta si uradio? Ti si pomogao šetati protiv njega. Također ono što nam je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, u jednom hadisu kaže, onaj ko prodaje alkohol, kaže, neka ujedno kaže i meso, svinjeće prodaje. Ne radi se da mu je dozvoljeno to da radi, nego Resulullah hoće reći, ti truješ ljude. Ma zamisli samo jednog oca koji ne do Bog popije i onda ugrozi svoju djecu, ugrozi svoju hladinu. Kako ćeš Allahu odgovoriti? Dakle, ovo je jasno, nije u smislu dozvole, nego u smislu upozorenja na to djelo. Ako nemaš ti da radiš šta hoćeš u smislu, pao si na nivo koji je gori od šeitana. Imao si izbor i odabrao si krivi put. Vrati se dok ješ alhamdulillah maš. Nekoliko hadisa Resulullah sallallahu alaihi wa sallam o stidu. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, ima al imanu wal hayal urana. Iman, vjerovanje i stid su, kaže, poput zavezano, kao dvije zavezane stvari. Kaže, kad nema jednog, nema ni drugog. Dalje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, el imanu bid'un wa situna šu'be. Kaže, vjerovanje ima više od 60 ogranaka, manifestacija. Pa kaže Resulullah, a'laha, la ilaha illallah. Najvrijednije je da kažeš, nema Boga osim Allah. Wa adnaha imatatu al-adha min tariq. A najniže je da skloniš što smeta ljudima sa puta. I onda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Wal haya'u shu'batun min al-iman." A stid je sastavni dio imana. Dalje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Vidio je čovjeka koji ukorio je svoga brata, kaže: "Ti se samo stidiš." Kaže njemu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Da'u, pusti ga." Fa inna al-haya'a min al-iman. Zaista je stid sastavni dio vjerovanja. Čak je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem jednom insanu kazao od ashaba, inne fike hasletan, imaš, kaže, dvije osobine. Yuhibbuhumullahu, voli Allah dželešanu te dvije osobine. Kaže, koji? Kaže, el hilmu wal haja, blagost i stid. I tada je ovaj ashab pitao ono što treba večeras malo da prođemo kroz to. Kaže, ashab, je li me Allah tako stvorio ili sam ja takav postao? Kaže njemu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kadimen, kaže, Allah te, kaže, tako stvorio, dao ti takvu prirodu.
kom je Allah dadi da je blage prirode, nek se zahvali gospodaru. Allah me takvog stvorio. Kom je Allah dadi da je robusan i grub. Evo u namazu ti završio se namazom, prolazi, hoće nešto da uzmi, udari te nogom, uopšte ne gleda. Njemu je lakše to nego on vodi se na što? Zato što je sirotno. Zato što je grub. On mora rad na sebi da dođe na nivo koji je prihvatljivo ponašanje. A imaš ljude, udari te u namazu, završi namaz ka halal vrati. Slučajno, dok sam se vraćao, nakon sečti, jel, tebi je samo zlijedio. I ti odmah, naravno da mu halal, znaš da je to. Kaže, tada je taj ashab rekao, hvala Allahu koji me je dao da sam takav. Koji me je dao da sam, da sam blag i da sam stidljiv. Također, ono što nam je bitno u tom jeste ove dvije vrste stida. Postoji urođeni stid i postoji stečeni stid. Allah Dželešanu je ljudima dao različite nivoje. To je urođeni. Ali onaj stečeni, onaj za koji se moramo boriti, tu je naš izazov. U tom je se borimo. I zato je jedan od ljudi koji je bio vrlo darežljiv, kada je umro, Hatim Taji se zove i kaže njegova mat, kaže kakvog sam sina izgubio. Kaže njegov brat, pa mati draga, ostao sam ja. Ja sam isto darežljiv. Kaže njegova mat, tako mi Allah, tvoj brat dok je beba bio, nije htio da jede ili da doji, dok ne vidi drugo dijete pored njega da jede ili da doji. Tako Allah, mi to kažemo plemenita žica. Kad imaš nekoga da je plemenite žice, jednostavno ga to vuče prema tobi. Ko je sirovina, ko je hojrat, on će biti hojrat u svemu. On može u prvom safu gledati, on je hojrat. Njega Islam, on je Islam samo podnio kao masku. Islam nije prošao kroz njega, nije ga oplemenio. Zašto? Njemu je svejedno. Njemu je svejedno hoće li stati da pješavaci pređu. Pa onda ga insan vidi da je musliman, skapao na glavka, vidi mašala kako je stavio. Vidi budala je malo mene. Još vozi kombi, vozi djecu sa sobom, malo mene. I ne do ovog insan budi razlog da neko kaže gledaj kakvi su muslimani. Ovaj stid koji mi trebamo, koji trebamo ostvarivati svoj život je kao hrabrost. Ljudi su različito hrabri, ali ne smiješ biti kukavica. Moraš se boriti da kukavičluka ne bude kod mene i kod tebe. Također je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao El hayahu la yati illa bi khair. Kaže, stid donosi samo ono što je dobro. A u drugom hadisu, el hayahu khairu kulluhu, da je stid sam dobro. Ono što je jedan od velikana rekao, kaže, ostavio sam grijehe i stida 40 godina i onda sam ostvario to što se zove pobožnost. 40 godina. A kaže, a s druge strane, vidio sam da je neposlušnost Allahu Dželešanuhu forma poniženja. I nikad nisam htio da se ponizi. Evo, uzmite samo laž. Čovjek koji laže, kad tad mu laže u fatihu. I onda doživi poniženje i na dunjalku i ahire. Čovjek koji živi razvratno. On oženi se i živi u bračnom životu. Njegova supruga njemu uradi ono što je on bio spreman da uradi. I onda ga Allah ponizi u njegovu. Ono što nam je ulema kazala jeste da treba ostvarivati ovu osobinu. I svakome od nas, vjerujem da se vama desilo to, volio bi insan da neke osobine ima više. I subhanallah, jedne prilike sam nazvao jednog alima, kažem kao student prve godine, volio bi da ima više sabora. Sada ja očekujem da će on meni elaborirati neku dugu priču. Kaže, on meni kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, men te sabara sabara Allah. Onaj ko nastoji da se strpi, Allah mu strpljenje da ne. Kao da mi je rekao, gledaj da ti uradiš ono što je do tebi. Ono što je također bitno jeste da je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam u jednom hadisu rekao istahnu min Allahi hatta l'haya, stidite se Allaha istinskim stidom. Tada su plemeniti ashabi rekli, Boži poslaniće, mi se stidimo Allah. Resulullah im je rekao, ne mislim na to. Kaže, men istahja min Allahi hatta l'haya, onaj ko se Allaha stidi istinskim stidom. Hafidha ra'sa wa ma wa, čuva glavu i ono što se u glavi od misli vrti. Wal batne wa ma hawa, i stomak, što mi ga stavlja? Jel to zarađeno, halal ili nije? Wa tadhakkara al-mauta wal bila, i stalno mu je na pamijeti da ide gospodaru da će preseliti. Wa man arada al-akhirata taraka zinat al-hayati dunya. A onaj ko istinski želi ahiret, neće se odavati luksuzu i raskošu na ovom svijetu. Ti pogledaj, evo, dolazi nam vrijeme godišnjih odmora. Slobodno, hajde da sebe izvaga.
Čovjek će potrošiti na godišnji odmor neke 100 maraka, neke 500 maraka, neke 1000 maraka. Ima i koji potroši možda 10.000, zaista dolazi u to. Prošla je godina dana, jesi li desetinu toga dao radi dobro? Nahranio siromaha, stipendirao jetima. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao, onaj ko brine o jetimu, ja i on ćemo gola dva prsta u džennetu. Ono što nas u nama uči jeste da je stid stanje. Stanje ljudskoga srca kada vidiš blagodati koje ti je Allah Želešanu dao, a svjestan si da mu ne možeš ne zahvaljivati. Stid je također u nama nas uči sustegnuti se od svega onoga što može biti osnova kritike. Bez obzira, može to biti nešto što je dozvoljeno. Neću da dođem u to mjesto, da uđem, jest dozvoljeno, ima tu ljudi koji nisu fini. Ne želim njihovo društvo da budem. I ono što nas je ulema naučila kaže, nemoj činiti u samoći ono što te stidi da te ljudi vide da činiš. I zato ima to na dva hadisa da su pa kaže, kul ummeti mu'afa illa mujahiru, kad Allah će oprostiti čitavom ummetu, osim onih koji izađu pa se busaju kako su činili. I zato od pokazatelja iskrene teube, ja danas vidim ljudi, alhamdulillah, Allah im vrati, nemoj spominjati prljavštine i sramote i grijehe koji su činio ranije. Allah pokrije, to je izveć mene i gospodar. Pokazatelj iskrene teube, a ne on ti onda ispriča čita svoj život, gdje je on bio, šta je radio, kao ja sam se iskreno pokrije. Kako je iskreno? Reci, koja me zemlja nosi, dobro me zemlja ne proputa kakav sam bio. Tačka. Hvala Allahu koji mi je vratio se. Čija me je dome, su možda roditelj ili neki čovjek iz džamije vidio me pa rekao, Jara, uputi ga. Uputi ga da ne unesreći svoje roditelje, da ne unesreći svog bračnog druga, da ne unesreći svoju djecu. I drugi hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, Rasulullah, doći će ljudi na sudnji dan s ogromnim djelima. Kaže, fe jeđa'ahu Allahu heba'a menzura, pa će Allahu prašinu i prah pretvoriti ta djela. Nikakvu težinu neće imati. Kažu, Allaho poslaniće, ko su oni? Kažu, oni su od vas, klanjaju sa vama, čak po noći klanjaju. وَلَكِنَّهُمْ قَوْمٌ إِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ تَلَكُوا Oni su, kažu, oni koji su se znali osamiti sa grijesima i onda i učiniti. Jer kada insan u samoći učini grije, braće i sestre, to je pokazatelj da u tom trenutku ga je šeitan savladao i obmanuo ga da ga gospodar ne može. On je narušio tevih i doslovno načelo vjeru. I zato ne smije mi sam gledat. Ako vidiš da ti samoća šteti, bježi u dobro društvo. Dobro društvo je bolje od samoće. Jer te šeitan u trenucima samoći, šta ti uradi? Napadate, ne vidite nikom. I zato se spominje u predajama da je žena koja je navodila Jusufa na grije, pokrila kip, kaže joj Jusuf, zar misliš da možeš se od Allahovog pogleda skloniti? Ona je pokrila kip kao da je nevni kip u nekom lošem dijelu, pa od Allaha se ne može stvoriti. I zbog toga samoća nam s jedne strane pomaže da razvijemo stid od Allaha. Kad te stid, znaš u džamiji si klanjao nešto. Klanja jednakom brzinom kad si kod kuće. Kad si dao pred nekim sadaku, dadni tu sadaku istu tajnu. Reci gospodar, pokloni mi da mi ona druga sadaka i ona druga gostnja bude kao ono. Jer za ovo znaš samo ti. Ono što je bitno jeste da se na ovim osobinama treba raditi. I povjerenje, odvažnost, istinoljubivost, stid. Sve su osobine, glavne osobine u odgovoru Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I zato je gospodar kazao u Kur'anu Kerimu وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Zaista oni koji se trude, uspoznaju Allah dželle šanuhu. Najveći džihad. Ako nisi Allah dželešanu spoznao, drugog džihada za tebe nema. Prvi džihad je da spoznaš svoga gospodara i da njemu odan budeš. Sve drugo dolazi kasnije. Ono što je također bitno jeste da znamo da je Allah milostiv. Jedne prilike su Hazreti Ali doveli kradljivce. Kaže Hazreti Ali, je li dokazano da je ukrao? Jel u vrijednosti u kojoj treba da se izvrši šerijatska kazna, kažu jeste. Kaže, on je počeo plakati i govoriti, nemoj Alija, tako mi je Allaha prvi je put. Kaže Hazreti Alija, odvedite ga, kaznite ga i onda ga dovedite još da degenek dobije, jer laži na Allaha. Kaže, nakon što su ga doveli kod Hazreti Alije, pita ovaj čovjek, kaže, Alija, ja sam se iskreno upokajao, evo, kazna je nadamnom izvršena, ali molim te, reci mi kako si znao da mi nije prvi put. Da mi
nije prvi put da čini grije. Kaže mu moja treća Alija, brate moj, Allah Želešanu nikoga prvi put ne izvrne ruke. Pokrije ga jednom, i dva put, i pet puta, i deset puta. Ima robova koje Allah Želešanu pokriva na dunjalu dok ne presele, tek će se na ahiretu vidjeti kakvi su bili. Tu je Allah Želešanu. I kažu da je bio jedan od najčestitijih, da se vratio gospodaru i živio čestito, zarađivao za svoj život. Ono što je suština jeste, evo time ćemo ako Bog da završiti, kako razviti stid od gospodara, nemoj da mu budemo neposlušni s onim što nam je Allah dao. Najkraće, kada hoćeš da učiniš grije, samo pomisli sa čime ćemo ti i ja učiniti taj grije. S kojim očima, s kojim zdravljem, s kojim imetkom, sve što imamo nam je gospodar dao. I to rađa kod čovjeka stid da neće učiniti. Allah ti je dao bračnoga druga, nemoj prema njoj ili prema njemu na neprimjeren način. Allah ti je dao dijete, to dijete je dar Allah naš. Allah ti je dao prijatelja, brata koji ti pomaže da budeš na pravom putu. Čuvaj Allah, nemojmo biti neposlušan kroz ono što ti je gospodar dao. Završit ćemo, draga braća i sestre, sa jednim događajem koji treba biti ako Bog da vodilja. I kada dolazimo ovdje, neka nas vodi. Jedne prilike Hazreti Zainaba, Hanuma Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, je vidjela da je Rasulullah se prednuo iz sna. I tada je upozorio na belaje koji dolazi. Mi živimo u vremenu belaja, vidite kako. Tada je ona pitala Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam, Božije poslanika, en uhleku wa fina salihu, zar možemo biti uništeni, zar će Allah dozvoliti da budemo uništeni, a među nama ima čestitih robova. Tada je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, naam idha kethur al-habeth, znajte kada se razradi, nemo nam rašini, da možete svi uništeni. Dolazak ovdje u džamiju na druženje sa hadisom Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem treba biti punjenje tom energijom. Energijom da je tvoj moj poslanik miljenik ustao u sred noći i rekao možemo biti uništeni ako smo samo dobri. Mi trebamo pomoći drugima da ako Bog da budu dobri. Kako ćemo to uraditi? Tražiti znanje. Razmišljati o onome što nam je Allah dao od znanja. Pokušati to maksimalno primijeniti i pozvati druge da oprobaju to čime je nas Allah Želešanu počastio. I vjerujte, istinski treba se stidjeti gospodara. Kako je bilo ljudima prije 30 godina ovdje? Sjećam se mu kabila u glavnim džamijama. Nisi mogao pet ljudi vidjeti. Sad hvala Allahu imamo slobodu, imamo priliku. Nemojte da naša djeca odrastaju kao siročani iako roditelje imaju. Jer zapamtite, nije siroče onaj ko oca i majku nema. Siroče je onaj ko poživi svoj život, a nikad odvojen nije bio. On će živjeti ko siroče i obrijeti ko siroče. Ja molim Allah Želešanu da nas počasti da budemo istinski Allah, amin. Da nas sačuva od svakoga zla i počasti svakim dobro. Amin. Evo bih lajna šeha od rađim se da ima dva kremi, alhamdulillah, salatu wasalam, ala sidina, rasulillah, ala alihi wa sahbihi, ala ala. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas podpisti. Gospodaru naš, odprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru naš, molimo te svako dobro kod od tebe, molimo tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodaru naš, utječem od sil svakoga zla, kada kod tebe utočište traži od tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodaru naš, upotrijebi nas, a ne zamijeni nas. Gospodaru, počasti nas da mijenjamo stanje na bolje. Počasti nas da budemo čestiti koji popravljaju, a ne čestiti koji gledaju. Zaštiti nas od svakoga zla i počasti nas svakim dobrom. Nek naš dolazak bude samo radi tebe. Počasti nas proživljenjem u društvu tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kojim smo danas salame i salavate poslali. Počasti nas da budemo iskreni robovi i sačuvaj nas od svakoga zla. Proživi nas među iskrenim robovima i počasti nas proživljenjem sa iskrenim robovima. Sačuvaj naše roditelje, sačuvaj naše roditelje, sačuvaj naše roditelje i smiluj se našim roditeljima koji su veseli. Molimo te, gospodaru, uputi nas i naše bračne drugove, uputi našu djecu. Počasti nas, gospodaru, da iza nas bude oni koji će tebi na seždu padati. Gospodaru, molimo te za umet tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Počasti umet islama, sačuvaj umet islama. Gospodaru, zaustavi prolijevanje krvi muslimana na svakome mjestu. Gospodaru, molimo te za umet islama, učini nas u umet islama i počasti naš šefat tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة